Prema drugom rebalansu, usvojenom sa 25 glasova za, budžetski okvir opštine Derventa za ovu godinu će umjesto 15.959.720 maraka biti 14.309.957 maraka, što je manje za 1.600.000. Načelnik opštine Milorad Cimić objašnjava da je budžet manji zbog nerješenih imovinsko-pravnih odnosa na parcelama koje opština želi da prometuje. Kao krivce za rebalans budžeta na dolje, Cimić vidi Republičku upravu za geodetske imovinsko-pravne poslove, jer 6 godina nije ustanovila da li su parcele opštinske ili ne. Nevjerovatno je da Republička geodetska uprava je jedna otuđeni centar moći i možete zamisliti kad jedna lokalna zajednica 6 godina moli, a nakon 5 godina jednom parteru austrijskom kaže da mi nismo u prilici iskompletirati parcelu i da bi čovjek gradio halu, mislim čovjek biznismen, i govori evo ja ću sad graditi u Beču, a onda ću sačekati dok vi administrativno nešto riješite. Imamo dosta takvih slučajeva i ja zaista apelujem na Republičku geodetsku upravu, ne da oni poklanjaju ili rade nešto nezakonito, nego da rade na način kako to se radi u svakoj normalnoj sredini, da znamo s čim raspolažemo. Cimić kaže da je to osnovni razlog što su umanjena planirana sredstva u budžetu za 900.000 maraka, dok je drugi razlog novi zakon o neoporezivom dijelu dohotka. Nepristojno je ako nam se javljaju strani partnera, mi smo, ajmo reći, sticajem okolnosti prepoznatljivi po tome da imamo 30 stranih kompanija i imali bi sigurno 30 i 3, 4 i 5 možda kad bi riješili pitanje ovu naše imovine, taj ZK uložak famozni. Ja se bojim da se tu nešto radi ispod žita, ali evo nek se neko ko je za to zadužen o tome malo više brine. Što se tiče budžeta za sljedeću godinu, koji je u nacrtu 13.916.830 maraka, usvojen jednoglasno sa 28 glasova za, Simić smatra da je realan. Mislim da je dobro realan, sa dozom jedan korak, dva više. Pazite, poenta je uvijek i u domaćinstvu da poželite više, a onda na kraju godine budete zadovoljni s onim što ste ostvarili, a ono što niste mogli, kažem, preostalo nam je za sljedeću godinu. Nije poenta u predizbornoj, izbornoj ili sličnoj godini, mi imamo skupštinsku većinu, staviti malim budžet, a onda se udarati u prsa i kazati kako smo ga prebacili. Poenta je da mi njega uvijek realno planiramo i još malo više, da imamo vjetar u leđa. Vjeruje da će takav budžet biti usvojen 15. decembra, prije toga će na javnu raspravu. Nacrt budžeta za 2019. godinu ide sada u javnu raspravu i ide se prema Ministarstvu financija da bi dobili saglasnosti od ministarstva. Na današnjoj sjednici usvojeni izvještaj o izvršenju budžeta za 9 mjeseci ove godine, odluka o usvajanju lokalnog akcionog plana za prevenciju i suzbijanje nasilja u porodici za ovu i sljedeću godinu, razriješene su i 3 člana vršioca dužnosti članova upravnog odbora Doma zdravlja zbog isteka vremena na koji su imenovani i imenovani novi na 4-godišnji mandat.